ti. Da, e. Ajde daj, ajde se lijepo pozdravi. Ajde reci, šapu. Dođi, dođi, ajde, daj ajde šapa. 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 Daj šapu. Šapa. Daj šapu. Šapa. Šapu. Hoćeš sjesti? Sjedni. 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 Baš mene slušiš. Sjedni. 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 Šapa. Ništa. A poljubi, ajde, zna ljubiti. Ljubi, ajde poljubi. Ljubi. Ajde, ljubi. Tako se zove Jackie. Jackie. Da. Bravo. Jackie se zove. Prekrasno biće. Pa da. Super.